Također, braćo moja, ono što je bitno i s ovim bi otprilike završio ovu misao, jer zaista, zaista ovaj segment je veoma bitan, da ga izgradimo jakoga u toku mjeseca Ramazana i da uz Allahovu pomoć spasimo se jednom od najvećih onaj uzroka propasti na ovom svijetu i na ahiretu, jeste jezik. Ramazan je idealna prilika da naučimo svoj jezik kako treba pričati i šta treba pričati. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut." Onaj ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka priča dobro ili neka šuti. I mi znamo da je došlo od Muad ibn Džebela i drugi hadisi koji govore o opasnosti jezika. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme na kraju podružeg hadisa, kada ga Muad ibn Džebel pita, kaže: "Reci mi onome što će me uvesti u dženet i spasti me vatri." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "O Muaze, ti pitaš neku skrupnu stvar. Ti si me sada pitao o cijeloj toj ideji koja živi od Nuha alejhi selama i živit će do sudnjega dana. Kako ući u dženet i spasti se vatri?" Zbog toga je Allah dželešanu poslao 120.000 poslanika. Spustio knjige, uposlio Džibrila, uposlio znači sve ostale meleke, Israfila koji će biti zadužen za puvanje u rog, meleka smrti. Znači to sve ona gorda, silna bića koja su upošljena samo iz tog cilja, braćo moja. I samo sve ovo stvaranje nebesa i zemlje, iz ovaj sklad, vahtilafu lejli van nahar, onaj smjena noći i dana, samo iz jednog cilja. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ulazak u džennet i kaže: "Fa inneke tes'alu an azim." Ti pitaš o nečemu što je veličanstveno. Ali kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Wa innehu layasirun ala man yassarahu Allahu ta'ala alayh." Ali ta stvar o kojoj ti pitaš, koja je osnovi velika, krupna, veličanstvena, ona je lahka onome kome Allah dželešanu želi da olakša. I onda mu je govorio da je asomu džunne, da je post štit, da je onaj sadaka onaj gasi loša djela kao što vatra, kao što voda gasi vatru. Uglavnom, da je džihad krov onaj islama, da je namaz stub i tako dalje. Zatim mu kaže: "O Muaze, hoćeš da ti ja to sve, kaže, sada skratim. Sve u jednu riječ. Da ti svedim to sve na jednu stvar. Sve ovo što sam ti gore spričao." Kaže: "Bela ja Rasulallah." Kaže: "Kufa alejke hada." Čuvaj se ovoga. Sve je lako, braćo moja. Evo, hvala Allahu, mi klanjamo. Hvala uzvišenom Allahu i postimo. I naša djeca poste. Hvala Allahu, ode se i na hađ, i na umru. Ali, brate moj, čuvaj ovo. Jer može se desiti. Može se desiti. Da čovjek dođe na sudnjemu danu, maša Allah, tabarak Allah, brda dobrih dijela. Brda. Uhud. 8 kilometara dug. Ali, kaže, šete me hada, opsovo onoga, ogibeti onoga, uzeo hak onoga. Ma kaže, on mora da je onaka. Ma ovaj je onaka. Ma ovaj mi je, kaže, samo prenio. Pa, ti dođeš na sudnjemu danu, dođu robovi sa vrećama. Šta je bilo? Kaže, mi došli da kupimo. Ha? Šta ćete kaj da kupite? Tvoji dobri dijela, brate moj. Pa ko vas je obavijestio? El alimul habir, znani i obavješteni. Gospodar svjetova sve kaže. Ovaj te ogibetio tada, ovaj ti ovo, ti dođeš po svoj hak. Onda, kaže, nestane mu, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dobri dijela. Šta onda dođu? Dođu ljudi sa deponijama. One smećarski kamione. Sve onaj smrad loših dijela što oni radili. Sve onaj razvrat tebi na tovari. Pa kaj, gospodar, ja ovo nisam radio, kaže, nisi. Ali si puno pričao. Puno si valjao u svojim jezikom. Allahu ekber. E to je muflis. Kaže, el muflisu min ummeti, onaj gubitnik u mome umetu je onaj koji dođe sa, i onda ovaj hadis, sa brdima dobrih dijela i onda dođe svako po svoj hak. Ramazan je onako po svojstvenosti svojoj lahak da se očuva jezik, naš. Ti si puno gladan, Kur'an je tu, zikr je tu, šeitani povezani, znaš. Mnoge strasti plahnu. Onda nemaš ti vremena na večer i kad se najedeš, onda nakon toga teravija, pa razmišljaš šta ćeš za sehur, pa mamo mushafa, ovo ono, hvala Allahu jezik, ali Bajram dođe, belaje. Opet po staru. Uz Allahovu pomoć, onaj Ramazan je prilika da naučimo kako se ponašati nakon Ramazana. Popusti malo brata da je ugladniš. Ne moraš ti postati. Ko ti je rekao da moraš svaka 2 sata se natrpati? Svim svačim. Jer ljudi osjećaju
onaj stepen neovisnosti kada su pretrpane. Stepen neovisnosti o svakom i o Allahu Đelešanu. Zaboravi on na sve. Mumin je on, ali on je toliko o sebi trpa. Pa pun džep para, pa daj ono, pa daj ono, pa šta god mu zafali, kad daj. I on počne da se sili. Počne da osjeti neovisnost od gospodaru svijeta. I onda kad ga klepi po ušima, kad stani da dovi, ali to je dobro kad te klepi po ušima, to znači da te Allah nije napustio. To je ters. To je dobro kad dođe tako iskušenje. Znači, moja, čuvajmo svoje jezike. Allah se smilo. Dovimo Allahu Đelešanu. Zar nije mjesec Ramazan mjesec u kome se dove primaju? Pa zar nije postaču da se dova prima? Pa hajmo izračunati. U islamu da budemo mudri sa Allahom Đelešanu. Pa poslanik sa Seleme kaže, ima jedan sat u danu džume. Neće, kaže, u tom satu musliman doviti Allahu nešto, a da mu se Allah neće odazvati. Što da propuštamo te sate? To su Allahove darovi. Pa islamski učenjaci kažu, gotovo smo složni. Od Selefa, a i od ovih današnjih generacija, da je to onaj zadnji sat pred akšama. Onaj prije akšama na sat vremena, pa do akšama, da je to to vrijeme kome se Allah odaziva. E znam i sada dupla potvrda, još postač. I dođe džuma, dođe pred akšam, ti postiš i digneš ruke. Pa dovi Allahu Đelešanuhu da ti olakša da čuvaš svoj jezik. Dovi Allahu Đelešanuhu da nakon mjeseca Ramazana nastaviš sa tim lijepim manirima. Da ti Allah Đelešanuhu olakša to. Jer, braćo moja, život prolazi. Evo već brade sjede. Znaš, gotovo je. Allah najbolje zna koliko ćemo biti na ovom svijetu. I onda nema povratka. Znaš, minuta kad mi se dala ovim stanovnicima kabura. Ti ište malo na mezarista. Pitajte ih. Slobodno razgovarajte. Halal je upitati, ali neš da bi to odgovora. Ljudino, da sad možeš da ustaneš iz tog kabura. Bilo što u kafanu ili u džamiju. Ljudino, da te ja nešto upita. Sad kad bi ti bilo dato 10 minuta ponovo života. Bil ga proveo besposličarski, da pričaš tuđim životima, ili bi pao Allahu na sve što. Ljudino, kad bi sad mogao da se vratiš, bil Allahu bio griješan, bil gledao ono što ti je zabranjeno, ili bi se posvijetio svoju dušu. Nećeš ti dobiti odgovor, ali će ti odgovor doći. Sam ćeš sebi dati odgovor. Zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, "Khairul wa'izi al-maut." Najbolji vajz je smrt. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك